Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Ministar zdravlja Alen Šerenić potvrdio da je i treći slučaj koronavirusa registrovan u Srpskoj. Zaražen muškarac iz Čelinca koji je sa prvim oboljelim doputovao iz Italije. Trenutno pod nadzorom 210 osoba. Prvi slučaj koronavirusa evidentiran je u Srbiji. Zaražen muškarac iz Subotice. Nova prijetnja od migrantske krize. Lukač i Radončić razgovarali o migrantskoj krizi, poručili da treba jačati kapacitete granične policije. Vučić najavio zatvaranje granice ako bude najezde migranata. Za Dodika i SNSD neprihvatljivo slanje oružanih snaga BiH na granicu sa Srbijom. U Brodu uhapšeno 5 službenika granične policije BiH. Izvršni odbor gradskog odbora SDS-a Bijeljina ostaje uz Mičića. Radio Prnjavor obilježio 36 godina postojanja. Vrijeme, sutra pretežno oblačno i kišovito. U Republici Srpskoj registrovan je i treći slučaj koronavirusa, a trenutno je pod zdravstvenim nadzorom 210 osoba, što je za 50-ak više nego juče, rekao je ministar zdravlja Alen Šeranić. Također, nakon testiranja učenika i nastavnika osnovne škole Branko Ćopić, potvrđeno je da nema novih slučajeva zaraze, a testirane osobe će ostati u karantinu 14 dana. Odvijanje nastave u ovoj školi nastavit će se normalno u ponedjeljak. U Republici Srpskoj utvrđen je koronavirus kod još jedne osobe, što je treći slučaj zaraze ovim opasnim virusom. U pitanju je muškarac iz Čelinca koji je doputovao iz Italije sa prvim zaraženim u Srpskoj, a za ovaj slučaj oboljenja nadležan je Dom zdravlja u Čelincu. Šeranić je rekao da je oboljeli bio u kontaktu sa porodicom i da je sada fokus na tome. On je naglasio da su higijensko-epidemiološke službe na terenu. To je osoba koja je putovala u istom autu iz Italije. Po saznanju, znači od prije dva dana kada smo evidentirali prvi potvrđeni slučaj koronavirusa u Republici Srpskoj, ishodno podacima koje smo uzeli u smislu kontakata, imali smo informaciju i za ovu osobu. Urađeni su nalazi danas u toku dana i potvrđen je i ovaj treći slučaj pozitivnosti. Vršilac dužnosti direktora Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske Branislav Zeljković rekao je da je uzorak uzet danas i da se zaraženi muškarac osjeća dobro. On je naveo da će sve osobe koje su bile u bliskom kontaktu sa zaraženim biti stavljene u izolaciju u narednih 14 dana i da će biti testirane. Ono što napominjemo da će osobe koje su u bliskom kontaktu bile sa osobom koja je pozitivna će biti stavljene u izolaciju narednih 14 dana i njihovi uzorci će biti testirani također u institutu u narednom periodu. Kao što je ministar rekao, jako nam je bitno u ovom trenutku da svi poštuju izolacioni period. To podrazumijeva ne napuštanje objekta, zadržavanje u njemu i praćenje sve ono koje vam preporuke da vaš epidemiolog iz higijensko-epidemiološke službe. Zeljković je pozvao građane da ostanu smireni, jer je i ovaj slučaj oboljenja očekivan i nema razloga za paniku. Podsjetio je da se lica koja sumnjaju na zarazu koronavirusom moraju telefonski javiti Domu zdravlja. Ovo je treći registrovani slučaj zaraze koronavirusom, nakon što je bolest potvrđena kod muškarca iz Čelinca koji je bio na radu u Italiji i njegovog djeteta. Načelnik opštine Čelinac, Momčilo Zeljković, izjavio je da porodica muškarca zaraženog virusom korona ostaje u kućnoj izolaciji, te da je sljedeći korak mapiranje njegovog kretanja u cilju preventivnog djelovanja i sprečavanja širenja virusa. On je naveo da je ekipa Doma zdravlja Čelinac posjetila porodicu zaraženog muškarca i da su od najbližih članova već uzeti uzorci koji su upućeni u institut. Zeljković je rekao da krizni štab nije iznenađen pojavom virusa korona u ovoj opštini, s obzirom da veliki broj građana Čelinca živi i radi u Italiji. Ovaj treći slučaj virusa je, nažalost, zabilježen u opštini Čelinac. Mi smo već prije nekoliko dana formirali krizni štab i sa samom pojavom ovog prvog slučaja mi smo intenzivirali naše aktivnosti. Već u prethodnih par dana smo imali više zasjedanja. Danas popodne smo došli do informacije da je ovaj treći slučaj upravo ovdje sa našeg područja i naše ekipe iz Doma zdravlja su već poduzele određene mjere zajedno sa Institutom javno zdravstvo. Sljedeći korak je i identifikacija, odnosno mapiranje kretanja zaražene osobe od strane naše ekipe iz Doma zdravlja, sve u cilju kako bismo mogli djelovati preventivno da predupregnemo širenje virusa.
I Srbija se danas upisala u red zemalja sa novim koronavirusom. Prvi slučaj nove bolesti potvrđen je kod 43-godišnjeg muškarca iz Subotice. Ovu informaciju potvrdio je ministar zdravlja Srbije Zlatibor Lončar na vanrednoj preskonferenciji. Kako saznaju mediji, muškarac zaražen koronavirusom došao je nedavno iz Mađarske, a trenutno je u izolaciji. Koronavirus je bio neminovan i bilo je samo pitanje sata kada će se identifikovati i u Srbiji, ističe ministar zdravlja Srbije Zlatibor Lončar. Podseća da je građanima obećao da će biti krajnje transparentni te tako u nultnom vremenu obaveštavati javnost o svemu što se dešava. Mi imamo prvi pozitivan slučaj koronavirusa. Radi se o čoveku koji ima 43 godine i ono što je najbitnije, čovek se dobro osjeća, trenutno nema nikakve tegobe. Radi se o čoveku koji je boravio u više navrata u Budimpešti. Tamo mu živi sestra. Ona je imala respiratorne tegobe, temperaturu i sve one znake koji su slični koronavirusu. Po povratku u Srbiju muškarac je osetio tegobe i bio je krajnje odgovoran. Samoizolovao se, poslao djecu na selo, a ostao sam sa suprugom koja mu je donosila hranu, objasnio je Lončar na vanrednoj konferenciji za medije. Posumnjalo se odmah na koronavirus, uzete su analize, noćas je stigao taj test da je, odnosno urađen test, jutro se stiglo da je on, bukvalno pre sat vremena, da je čovjek pozitivan. On je već u izolaciji u bolnici u Subotici. Naše nadležne službe već su stupile u dalji rad, uzete su za analize svih osoba koje su bile u kontaktu sa njim. Epidemiolog Predrag Ko naglasio je da je bitno što je otkriven slučaj, iako je, kako kaže, očekivao da će se ovo desiti u Beogradu. Vrlo je bitno shvatiti da takve osobe ne mogu raditi. To je jedna stvar. Niti deca mogu ići u škole. To je bitno u ovom trenutku. Što se tiče samog lečenja, ono se sprovodi u izolaciji. Ministar zdravlja napominje da nema mjesta panici, te da je nerealno da postoji neka zemlja gdje nema koronavirusa. U međuvremenu je koronavirus stigla u dvije zemlje u susjedstvu, Mađarsku i Sloveniju, dok je iz Zagrebačke klinike za infektivne bolesti potvrđena još jedna oboljela osoba koronavirusom. To znači da je do sada u Hrvatskoj potvrđeno 11 oboljelih osoba. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač i ministar bezbjednosti u Savjetu ministara BiH Fahrudin Radončić usaglasili su danas u Banja Luci stav da je potrebno povećati kapacitete granične policije BiH da bi ona mogla ispunjavati svoje obaveze u zaštiti granice. Ukoliko dođe do eskalacije problema, svi kapaciteti Bosne i Hercegovine bit će stavljeni u funkciju zaštite građana, poručeno je sa sastanka. Migrantska kriza u Bosni i Hercegovini odavno je postala veliki problem i ukoliko se migranti ne zaustave na granicama Evropske unije, možemo da očekujemo eskalaciju zbog čega je neophodna saradnja svih policijskih agencija i ministarstava u Bosni i Hercegovini, posebno sa graničnom policijom, rekao je ministar Lukač, navodeći da MUP Srpske već sarađuje sa graničnom policijom BiH, te da se 100 policajaca iz Srpske nalazi na granici Bosne i Hercegovine. Znamo da je granica prema Srbiji i Crnoj Gori u dužini od 650 km veoma teško zaštititi sa ovim brojem ljudi koji se trenutno nalazi. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske je spremno da izdvoji još određen broj policajaca i da ih uputi zajedno sa graničnom policijom u zaštitu granice, ali zato moramo da pronađemo resurse iz nekih vanjskih izvora s obzirom da nemamo planirane stavke u budžetu za takve aktivnosti. I ministar bezbjednosti BiH mišljenja je da je neophodna pravovremena reakcija na migrantsku krizu koja između ostalog uključuje obezbeđenje sredstava za bar još 400 graničnih policajaca, iako nam nedostaje čak 1200 njih. Slažemo se u tome da Evropska unija i pogotovo sada, nakon grčko-turskog velikog spora, treba da odgovori jednim sve evropskim odgovorom i da zajednički štiti ne samo granice Evropske unije, nego i svih drugih zemalja, kako se ne bi dogodilo da se cijela migrantska rijeka krene prema Srbiji, Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini, dobije svoj čep u Hrvatskoj i da mi ovdje imamo problem stotine hiljada migranata.
Na sastanku je bilo riječi i o stavu Republike Srpske da nije saglasan da Frontex izađe na granicu između BiH i Hrvatske, jer bi to značilo zaštitu unutrašnje granice Evropske unije, dok bi Bosna i Hercegovina postala parking za migrante iz kojeg neće moći da izađu. Bosna i Hercegovina i Republika Srpska ne može sebi da priošti toliki broj migranata na svojoj teritoriji i vjerovatno bi imali veoma velike bezbjednosne probleme i narušavanje bezbjednosti naših građana i njihove imovine. Iz tog razloga Narodna skupština je donijela zaključak u vezi Frontexa i postavljanja na granici između Bosne i Hercegovine i Hrvatske na takav način. I predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović ponovila je bazični stav Srpske da ne možemo biti stacionar za migrante i da se to ne može mijenjati. Dakle, da nemamo sposobnosti da gradimo kapacitete, niti da idemo u da kažem, da se uhvatimo u koštac sa nečim što su posebno bezbjednosni rizici u okviru te velike populacije koja, evo, jeste migrantska populacija, ali isto tako i zdravstvene i humanitarne, bilo koje druge, ekonomske, socijalne, zato što to znači teret. Ne mijenjamo svoj odnos ni prema Evropskoj uniji, jer kažemo, ako vi ne možete da otvorite svoje granice, zašto bismo mi očekivali, zašto biste vi ili neko očekivao da mi otvorimo svoje granice? Prema njenim riječima, napravljen je veliki propust u nastojanju da budu ojačane spoljne granice Evropske unije time što je blokirana granica Bosne i Hercegovine prema Hrvatskoj, ali ne i spoljna granica preko koje su migranti došli u Evropsku uniju. Prva veća grupa migranata sa grčko-turske granice navodno već je stigla u Sjevernu Makedoniju, tvrdi bečki dnevnik Estrajh, dodajući da im odatle treba 10 dana da dođu do austrijske granice. List se poziva na fotografiju koju je dobio od jedne obavještajne službe sa lica mjesta, koja pokazuje grupu migranata od oko 1000 osoba na jednom gradskom trgu u Sjevernoj Makedoniji. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić dao je nalog vojsci, policiji i bezbjednosno-informativnoj agenciji da zatvore granice sa Sjevernom Makedonijom ukoliko dođe do navale migranata. Kada je u pitanju migrantska kriza, Srbija situaciju drži pod kontrolom i nema nikakvih prijetnji po bezbjednost, a sprovodi se nulta tolerancija na ilegalne prelaske, saopšteno je iz vlade Srbije nakon sastanka premijerke Srbije Ane Brnabić sa resornim ministrima i predstavnicima nadležnih institucija. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić dao je nalog vojsci, policiji i bezbjednosno-informativnoj agenciji da zatvore granice sa Sjevernom Makedonijom ukoliko dođe do navale migranata. Ukoliko bi došlo do ugrožavanja na bilo koji način nacionalne bezbednosti Republike Srbije, sigurnosti građana Republike Srbije, mi bismo gotovo hermetički zatvorili našu granicu. I to nećemo da uradimo. Dakle, mi smo uvek pokazivali jedan odnos solidarnosti prema migrantima, prema izbjeglicama, čuvali ih, brinuli o njima, to ćemo da radimo i u buduće, ali da mi budemo žrtva jedina i da neko misli kako to treba da budu zemlje Zapadnog Balkana, to se jednostavno neće dogoditi. Ukoliko predsjednik Republike Srbije i vrhovni komandant Vojske Srbije Aleksandar Vučić proceni da je potrebno da dodatno obezbedimo granicu ili sprečimo bilo kakvo kretanje Vojska Srbije, će u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i svim drugim bezbednosnim strukturama biti u potpunosti spremna i sigurna da zaštiti našu granicu, da zaštiti naš prostor i da ne dozvoli kretanje ni jednog jedinog migranta. Naime, Afganistanci i Sirijci uspjeli su u haosu na grčko-turskoj granici da se provuku i niko ne zna koliko je uspjelo da prođe. Za oko 10 dana bi ta prva grupa mogla da dospije do austrijske granice sa Slovenijom, ukoliko ne bude zaustavljena na srpskoj i hrvatskoj granici, smatraju obavještajni krugovi. Na grčko-turskoj granici danas je sve napetije. Atina organizuje deportaciju ilegalnih migranata u matične zemlje, a Turska šalje dodatne snage na granicu da spriječi povratak migranata. Tenzije su porasle nakon što je sa turske strane ograde ispaljen veliki broj suzavaca ka grčkim graničarima. Na novi pokušaj migranata da nasilno uđu u Grčku, policija te zemlje odgovorila je suzavcem i vodenim topovima. Za danas je u Zagrebu zakazan vanredni sastanak evropskih ministara inostranih poslova i Evropska unija je rješena da zaštiti granice pred izbjeglicama. Grčku vojsku i policiju podržat će i stotine graničara Frontexa. Migranti u Turskoj i dalje se nadaju da će granice biti otvorene. U međuvremenu na snagu je stupilo primirje u Idlibu, koje su dogovorili ruski i turski predsjednici Vladimir Putin i Recep Tayyip Erdogan. Međutim, humanitarna situacija u Idlibu je i dalje katastrofalna. Od 1. decembra preko milion ljudi je raseljeno, puno žena i djece. Idlib je posljednje žarište u devetogodišnjem ratu u Siriji, gdje se sirijska vlada, uz podršku Rusije, bori protiv pobunjenika koje podržava Turska. Upravo zbog vojnih neuspjeha
neuspjeha u Idlibu, Turska je prekršila sporazum sa Briselom i otvorila granice. Nakon sjednice izvršnog komiteta SNSD-a, lider stranke Milorad Dodik istakao je da smatraju neprihvatljivim da se angažuju oružane snage Bosne i Hercegovine na granicama prema Srbiji i Crnoj Gori, te da ta mjera ne bi doprinijela sprečavanju negativnog utjecaja migrantske krize. Pored toga, na današnjoj sjednici razgovaralo se i o drugim temama, među kojima su bile i situacije koje se odnose na koronavirus. Lider SNSD-a Milorad Dodik istakao je da nijedna zemlja u okruženju nije donijela odluku o angažovanju oružanih snaga na granicama kada je migrantska kriza u pitanju, ističući i da je Evropska unija ukinula politiku otvorenih granica. Dodao je da treba sačiniti operativni plan vlade kako bi se prije svega spriječile određene situacije. Izvršni komitet podržava opredjeljenje u Republici Srpskoj da nema parkinga, odnosno da nema stacioniranja ili pravljenja bilo kakvih centara za zadržavanje migranata u Republici Srpskoj i da Republika Srpska u tom pogledu će ostati dosljedno u primjeni ranije utvrđene politike. Naravno, izvršni komitet smatra da treba sačiniti operativni plan vlade i svih državnih, odnosno organa Republike Srpske, kako bi se ovom pitanju na najbolji mogući način suprotstavili sa primarnim ciljem da se obezbedi bezbednost naših ljudi na rutama gdje prolaze migranti. Kada je u pitanju koronavirus, Dodik je istakao da su nadležni organi poduzeli odgovarajuće mjere te da podržavaju rad zdravstvenih institucija u Srpskoj u pogledu sprječavanja širenja ovog virusa. Podržavamo rad, naravno, i humanitarnih organizacija koje su uključene, kao i, moram da kažem, jedno ponašanje građana Republike Srpske koji razumiju problem i koji doprinose ukupnom tom rešavanju. Sve informacije o tome bit će jedino su tačne one koje saopštava tim koji je sačinjen oko Ministarstva zdravlja Republike Srpske i to je jedino mjesto koje može da da istinite, adekvatne i ažurne podatke na tu temu. Ovom prilikom Dodik je prokomentarisao i sporazum sa gradonačelnikom Bijeljine Mićom Mićićem te odluke predsjedništva SDS-a. Mi nismo razgovarali ni s kim iz SDS-a, sa Košarovića, niti nas to zanima. Niti mi tražimo nikakvu koaliciju, mi odbijamo isto tako svaku vrstu saradnje. Mislimo da su oni koji su dio politike Šarovića, izdajnička politika prema Republici Srpskoj i zato ne možemo da to uradimo, ali gospodin Mićić pokazuje interesa da radi za dobrobit Bijeljine i mi smo smatrali da bi trebalo da budemo dio napora koji u tom pogledu postoje. Zato smo danas, razgovarajući na ovu temu, rekli da u narednih 3 do 5 dana očekujemo jasan stav gospodina Mičića i njegove ekipe po tom pitanju. Govoreći o inicijativi poslaničkog kluba SNSD-a da u Narodnoj skupštini predlože usvajanje novog poslanika o radu, istakao je da je neophodno da se to uradi, te da bi se time uvelo više reda u rad Narodne skupštine, prvenstveno da bi se spriječilo zloupotrebljavanje procedura i vratio integritet ovoj instituciji. Komentarišući aktualnu političku situaciju u BiH, Dodik je rekao da rješavanju iste ne doprinosi ponašanje određenih predstavnika međunarodne zajednice koji direktno stoji na pozicijama bošnjačke politike. I američke administracije i predstavnika Evropske unije i naše naravno pitanje je zašto je to tako. Zašto oni ne mogu da budu promijenjeni u ovom trenutku? Jedini zaključak koji je danas i jasno tvrdio, a to ćete dobiti dok sredimo i vi svi, SNSD, odnosno izvršni komitet, odnosi se na činjenicu da OHR i Ustavni sud su dio paketa protiv Republike Srpske koji treba da degradira njenu ustavnu i dejtonsku poziciju i da je to politika koja se dugo godina može primijetiti kao koordinirana između tih institucija OHR-a, Ustavnog suda, međunarodne zajednice koja podržava takav rad Ustavnog suda i OHR-a, i kao i naravno bošnjačke strane. Dodao je da je to planska, smišljena i podmukla aktivnost prema Republici Srpskoj usmjerena ka rušenju njenih dejtonskih ustavnih pozicija. Istakao je da izvršni komitet SNSD ostaje pri zaključcima Narodne skupštine od 17. februara u vezi sa antidejtonskim djelovanjem Ustavnog suda BiH i daje punu podršku predstavnicima Republike Srpske u zajedničkim organima BiH u njihovom provođenju.
U Brodu je jutros uhapšeno 5 službenika granične policije Bosne i Hercegovine. Osumnjičeni su pod istragom zbog koruptivnih krivičnih djela, a osumnjičeni su da su omogućavali nezakonit prelazak granice za novčanu nadoknadu i to preko graničnog prelaza, te zahtijevali i primili dar u vidu novca za sebe da u okviru svoje funkcije ne izvrše što bi morali izvršiti, a novac su granični policajci uzimali kako od stranih, tako i od državljana Bosne i Hercegovine. Izvršni odbor gradskog odbora SDS-a Bijeljina bezrezervno je podržao nacrt sporazuma sa SNSD-om, saopšteno iz te stranke. Izražena je i opredjeljenost da se postigne što šira koalicija i konsenzus o razvojnim ciljevima Bijeljine u najboljem interesu stanovnika Semberije. Prošireni izvršni odbor gradskog odbora SDS-a sinoć je održao sjednicu na kojoj su učestvovali svi odbornici iz Skupštine grada, poslanici u Narodnoj skupštini Republike Srpske i funkcioneri stranke u Bijeljini. Na ovoj sjednici data je čvrsta podrška predsjedniku gradskog odbora SDS-a i gradonačelniku Bijeljine Mići Mićiću u njegovim naporima da riješi nesporazume sa rukovodstvom SDS-a. Povodom 8. marta, Dana žena, predstavnici međunarodne zajednice potpisali su danas u Sarajevu izjavu kojom se obavezuju da će raditi i zalagati se za jednaka prava žena i muškaraca u cilju jačanja principa rodne ravnopravnosti. Konferenciju pod nazivom Više od kvote ka većoj zastupljenosti žena na lokalnim izborima 2020. organizovali su Westminster Fondacija za demokratiju, misija OEBS-a u BiH u partnerstvu sa Komisijom za ostvarivanje ravnopravnosti i polova predstavničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine. Promocija jednakih mogućnosti za sve neophodna je za prosperitet i bezbjednost Bosne i Hercegovine, istakla je šef misije OEBS-a u BiH Kathleen Kavalek i naglasila da cijeni hrabrost i odlučnost žena koje su aktivne u politici. Svi se nadamo da ćemo vidjeti transformativne promjene u političkom javnom životu u Bosni i Hercegovini. Vjerujemo da ova izjava može igrati ulogu u tome. Potrebna je hrabrost i odlučnost da biste postali aktivni u politici. Pozdravljam one žene koje imaju ono što je potrebno kako bi radile u tako izazovnom okruženju. Prošlo je 25 godina od kada je usvojena Pekingska deklaracija o ženama i pred nama je dug put. Ali mi čvrsto vjerujemo da je to putovanje vrijedno svrhe. Evropska unija je posvećena na simboličan način rodnoj ravnopravnosti jer i osoba koja predvodi Evropsku uniju je žena. Van je najmoćnija žena u Evropskoj uniji. Po prvi put je žena ta koja predvodi Evropsku uniju. Ona je šefica 27. komesara, odnosno povjerenika Evropske unije i rukovodi sa 33.000 uposlenika. Od 83 poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske samo je 18 žena i veoma je teško izboriti se za neka pitanja. Svim udruženim snagama, ali posebno mediji, moramo doprinijeti da žene zauzmu veći položaj, ali same žene se moraju boriti više za svoj položaj. Mi imamo u Narodnoj skupštini Republike Srpske nekoliko dama koje dobro rade svoj posao kao političari. Imamo i u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine i očekujem da se desi ono što još uvijek nemamo u Bosni i Hercegovini, da konačno u narednim godinama imamo ženu koja će biti i lider jedne političke partije ili više političkih partija. To će biti najbolji pokazatelj koliko smo zreli kao društvo. Na skupu je istaknuto da žena u politici ne treba da bude broj i statistički podatak, već aktivno uključena u odlučivanje i svojim kvalitetom pomogne da ova zemlja bude bolja. Udruženje porodica sa četvoro i više djece 4+ iz Broda dobilo je nove prostorije. Nove prostorije zajedno sa načelnikom otvorila je pomoćnik ministra za porodicu, omladinu i sport Republike Srpske, a nakon toga prisustvovala je 8-martovskom prijemu za majke iz ovih porodica. Udruženje porodica sa četvoro i više djece 4+ iz Broda, koji ima registrovane 73 porodice, dobilo je nove prostorije koje su svečano otvorili pomoćnik ministra za porodicu, omladinu i sport Republike Srpske i načelnik opštine Brod. Ja se stvarno ovim putem zahvaljujem i ovim hrabrim majkama koje rade, koje su spremne da podnesu žrtvu, da imaju toliki broj djece u ovako teškim uslovima, koje se bore da njima bude što bolje, da imaju što bolje djetinjstvo, što bezbrižnije djetinjstvo. Naravno, mi smo tu da pomognemo koliko možemo. Mi uveli od ove godine stalna novčana primanja za
četvoročlane i višečlane porodice. Već je prva mjesec isplaćen, nadam se da su zadovoljni, ako nisu imaju reklamaciju. Želim da kažem da se radi o Agilom, znači još jednom organizovanom i na moje opšte zadovoljstvo složnom udruženju, zahvaljujući prije svega gospodinu Ivanoviću koji se brine oko ovog. Predsjednik udruženja 4 Plus zahvalio se na dobroj saradnji resornom ministarstvu, ali i lokalnoj zajednici, te kaže da će sa novim prostorijama biti pristupačniji i korak bliže svojim članovima. Možemo mi znati entuzijast, evo ja kao predsjednik i moj članov, da radimo dobro, da budemo agil, ali jednostavno bez pomoć, što je gospođa ministrica rekla, lokalni zajednici, u prvom redu lokalni zajednici, znači ovo ništa ne bi bilo. Ja im se veoma puno zahvaljujem i nadam se da će naša saradnja biti u buduće još bolja. Pa dobro, značajno je. Mi imamo 4 djece, svima s porodicama 4 djece i tako, dobro je. Nakon otvaranja novih prostorija upriličena je i proslava 8. marta za majke iz porodica 4 plus, na kojem je prisustvovao i predsjednik Republičkog udruženja sa 4 i više djece. Mi tražimo da u svim opštinama gdje imamo udruženja, da imaju prostorije udruženje, da može normalno raditi, da imaju članovi gdje da dođu, da se obrate, a svakako uz prostorije tražimo i budžet opštine, da gradovi da izdvoje određena sredstva. Brodsko udruženje osnovano je 2016. godine. Radio Prnjavor obilježio je 36 godina postojanja i rada. Tim povodom u prostorijama radija organizovan je svečani prijem koji je okupio brojne prijatelje ovog najstarijeg prnjavorskog medija. 6. marta 1984. godine sa srednjetalasnog predajnika prvi put začuo se glas Radio Prnjavora. Od tada je prošlo 36 godina, a ova radijska stanica postala je važan segment u stvaranju informacija. Period od 36 godina bio ispunjen raznim teškoćama i izazovima, među kojima se ističe težak ratni i posljeratni period. Posebno karakteristično da danas Radio Prnjavor blista unutrašnjom ljepotom kao što je blistao prije 36 godina. Ja se onako ljudski zahvaljujem svim kolegama i kolegicama koje radi u Radio Prnjavoru i njegovom direktoru Maliću koji stvara tu kulturu gdje novinari treba da stvaraju. Jer jedan je ugled gdje ste ušli u domaćinstvo, vi zaključite kako je, kažete, pustite ga kraju. Ovako u Radio Prnjavor se ulazi u blistave prostore. Radio je bio i ostao javni servis svih građana opštine tokom svih ovih godina i na usluzi je svim, kako građanima, tako i ustanovama, opštinskoj upravi, svim drugim institucijama i organizacijama s područja opštine. Radio Prnjavor danas ima 6 zaposlenih koji se uvijek trude da slušaocima omoguće kvalitetne i pravovremene informacije. Građanstvo koje nas prati već od samih početaka do danas zna šta može očekivati u programu radija. Drago nam je da imamo program za sve generacije od ujutro do navečer do 19 časova. Tu su razne kulturne, društvene, sportske, sve moguće manifestacije propraćene koje se dešavaju na području naše opštine. Radio Prnjavor informiše i slikom riječi putem portala prnjavorlive.info i društvenih mreža, a emisije plasira i na YouTube kanalu radija. Radio Danas program emituje na frekvenciji 99,10 FM. Mikrokreditno društvo Mikrofin danas je opremilo kabinet za engleski jezik osnovne škole Georgi Stojko-Vrakovski, kao i biblioteku osnovne škole Dositej Obradović u Banja Luci. Predstavnici mikrokreditnog društva Mikrofin osnovnoj školi Georgi Stojko-Vrakovski u Banja Luci donirali su opremu za nastavu engleskog jezika, LCD televizor, laptop i lektire na engleskom jeziku prilagođene uzrastima u kojima se uči ovaj jezik. Kako profesori, tako i učenici zadovoljni su donacijom koja će im, kažu, u mnogome olakšati dalje odvijanje nastave. Ovom prilikom željela bi se zahvaliti Mikrofinu koji je prepoznao trud i talenat naših učenika. Naime, jednom prilikom učenici naše škole su se prijavili na sjajan konkurs pod nazivom Nije faca ko hejt baca i ostavili su veoma dobar utisak. Mikrofin je odlučio da ih nagradi opremanjem kabineta engleskog jezika.
Donirali su nam smart televizor, laptop i knjige na engleskom jeziku, lektire na engleskom jeziku. Sve ovo će biti od velikog značaja u daljem radu sa učenicima, jer znamo da bez tehnologije u današnje vrijeme ne možemo. Generalno će, znači, kroz video sadržaje i prezentacije koje će sama djeca izrađivati i prikazivati na času engleskog jezika, unaprijediti nastavni proces, usvajaće nova znanja na jedan efikasniji i zanimljiviji način. Za engleski jezik ovo nam mnogo znači, zato što u današnje vrijeme bez tehnologije stvarno ne možemo da radimo. Putem ovih današnjih donacija napokon smo uspjeli nekako da se usavremenimo, da olakšamo učenje engleskog jezika, da se spremamo za nekakva takmičenja, nekakve procese nove koje ćemo da usvajamo. Razvijanje jezika nam je sada mnogo lakše, zato što imamo pomagala kao što su nam televizori, lektire i one laptopi. Putem lektira nam omogućavaju da lakše razumijemo, čitamo i uđemo jednostavno u svijet stranih jezika. Putem televizora nam jednostavno video bimova dobijamo način da prikažemo svoj rad i svoj trud. Direktor škole Georgi Stojko Vrakovski istakao je da u ovoj obrazovnoj ustanovi posebnu pažnju daju djeci koja žele da pokažu nešto više, što se i vidjelo u okviru projekta zahvaljujući kojem su dobili donaciju Mikrofina. Ovom prilikom su naši učenici snimali film kojim su konkurisali na konkursu koji je raspisao Mikrofin i bili su izuzetno dobri rezultati i posljedica toga je i ova donacija koju nam je upriličio Mikrofin. Ovom prilikom se zahvaljujem Mikrofinu što je društveno odgovorna kompanija koja podržava učenike, podržava njihov rad i pomaže u stvaranju boljih uslova u školi Irakovski, a i u drugim školama. Ispred Mikrofina donacija je uručena i osnovnoj školi Dosite Obradović u vidu 325 knjiga najznačajnijih naslova školske literature, odnosno lektira predviđenih nastavnim planom i programom. Mi smo od organizacije mikrokreditnog društva Mikrofin dobili jednu veliku donaciju za našu školsku biblioteku koja nam mnogo znači. Naime, naša izdanja i školska lektira koju mi posjedujemo je već jako dugo u upotrebi i mnogobrojne knjige skoro da već i nisu za upotrebu, tako da pored toga što smo obnovili u tom smislu knjige, mi smo našu biblioteku danas uz pomoć Mikrofina, da kažem, obnovili i u smislu naslova koji su nam nedostajali, a koji su u skladu sa nastavnim planom i programom za srpski jezik i književnost Republike Srpske. U Mikrofinu su ponosni na činjenicu da su tokom višegodišnjih donatorskih aktivnosti pozitivno odgovorili na sve molbe koje su im pristigle od osnovnih i srednjih škola. U svom dosadašnjem radu realizovali su više od 200 donacija ukupne vrijednosti od 600.000 maraka. Fokus nam je na djeci u svim uzrastima. Svjesni smo da je osnova društva, znači, mladost, da bez nje nema budućnosti i veoma nam je stalo da i mi dajemo svoj doprinos razvoju kulture i obrazovanja, njihovom razvoju, zdravom, radosnom rastu i ostalo. Tu je bio niz projekata, donacija od izrade dječjih igrališta, razne opreme. Kažem, uvijek nam je drago i punog srca izlazimo u susret lokalnim zajednicama da se olakša rad i učenje. Ja vjerujem i znam, već imamo u najavi neke od donacija. Imali smo donacije vezano za Derventu i druge gradove širom Bosne i Hercegovine. I ovo je tek početak, jel, kao godine, a i tako i samih donacija Mikrofina za ovu godinu. Mikrofin godinama unazad donira modernu opremu vaspitno-obrazovnim ustanovama, nastojeći da pomogne u osavremenjavanju procesa učenja. Samo ove sedmice Mikrofin je opremio kabinete Srednje škole Mihajlo Pupin u Derventi, Srednje tehničke škole u Doboju, kao i jasličku grupu vrtića u Novoj Topoli. Ukupna vrijednost ovosedmičnih donacija iznosi 9.000 maraka. Predstavnici Švajcarske fondacije Sunce Obervalisa borave u radnoj posjeti opštini Modriča. Povod posjete su razgovori sa rukovodstvom ove lokalne zajednice o izgradnji zatvorenih bazena. Nakon izgradnje dnevnog centra za decu sa posebnim potrebama, kafeterije u sklopu dnevnog centra i dečijeg obdaništa, predstavnici Švajcarske fondacije Sunce Obervalisa najavili su i novi projekat izgradnja zatvorenih bazena u Modriči.
Kad smo zadnji put bili ovdje sa vaspitačima i vaspitačicama razgovarali, su samo je fali jedan element, to bi bio element voda. Zbog razloga i zbog toga smo razmišljali, razgovarali smo sa gradom. Da li bi to bila dobra ideja da se ovdje u gradu napravi mali bazen? Naše djeca od njega mogu profitirati. Ukazano je da ta djeca, ta vrijedna djeca, upoznaju preko vode i kroz vodu svoje tijelo. Opština Modriča za izgradnju bazena izdvojit će oko 1.400.000 maraka. Oni imaju spremnost da pomogne, traže malo time outa, naravno kao i svako da porazgovaraju još sa telefonskim putem sa Švajcarcima koji su u fondaciji to i onda donesu odluku otprilike u nekom dijelu kojem će pomoći dakle izgradnju tog bazena u Modriči. Naravno da ćemo mi biti većinski investitor, to je naša i obaveza, to je naše, ali oni koliko god daju, hvala im, pa taman i odlučiti da ne daju, opet im hvala jer su imali taj prijedlog. Branko Vidić, Modričanin koji živi i radi u Švajcarskoj, pomogao je da ovi projekti dođu u Modriču. Vidić se nada da će se sa izgradnjom zatvorenih bazena započeti u maju mjesecu, te da će radovi biti završeni do kraja godine. Ja sam zadovoljan kada dođem u Modriču, srce mi je puno, kada dođem pred dnevni centar i kada vidim kako rade ova djeca naša sa posebnim potrebama, ja vičem naša i jesu. Mi smo njima napravili kafeteriju da njihovi roditelji mogu da dovedu djecu ovdje da rade, ili te curice koje odrastaju da se ne osjećaju ugrožene, da rade u toj kafeteriji, da imaju neka primanja. To nam je ideja bila. I moja je bila ideja. Ja sam razmišljao u našem gradu, pošto nemamo bazena, ja sam predložio mojim prijateljima kad smo došli, a znamo da treba za tu djecu, da pokušamo da nešto pomognemo gradu. Nakon sastanka sa rukovodstvom opštine Modriča i prezentacije projekta izgradnje zatvorenih bazena, predstavnici fondacije Sunce Obervalisa obišli su dnevni centar za decu sa posebnim potrebama i dečji vrtić. Grad Prijedor raspisao je javni poziv za studente i učenike srednjih škola u stanju socijalne potrebe da podnesu zahtjev za jednokratnu materijalnu pomoć. Za ovu namjenu u gradskom budžetu predviđeno je 80.000 maraka. Što se tiče dokumenata koje treba podnijeti u zahtjev, oni su navedeni u obavještenju koje je objavljeno na zvaničnoj web stranici grada Prijedora, a nalazi se i na oglasnim tablama gradske uprave. Stiče samih zahtjeva i papirologije koji učenici i studenti trebaju da podnesu, ona se nalazi na obavještenju. Obavještenje je objavljeno na zvaničnom sajtu grada Prijedora, nalazi se i na oglasnim tablama unutar gradske uprave. Sve potrebne informacije mogu dobiti na broj telefona 245-133 ili ličnim dolaskom u kancelariju broj 64 odjeljenje za društvene djelatnosti. Već kod podizanja samog zahtjeva, navedena je sva potrebna dokumentacija koju oni moraju predati. Stevica Dronjak je apelovao na učenike i studente da obrate pažnju na dokumentaciju kako njihovi zahtjevi ne bi bili odbijeni kao nepotpuni. To znači da dokumenti ne treba da budu stariji od 6 mjeseci. Iz grada Prijedora, odnosno iz budžeta grada Prijedora ili iz nekog drugog izvora finansiranja nemaju prava na jednokratne materijalne pomoći. Jednokratna materijalna pomoć za učenika iznosi 150 konvertibnih maraka, a za studenta ona je 300. Jednokratna pomoć za učenika iznosi 150 maraka, a za studenta 300 maraka. Javni poziv je raspisan 28. februara, a krajnji rok za podnošenje prijava je 16. mart. Tradicionalna manifestacija Tebi zvijezdo sjajna održana je i ove godine povodom 8. marta ženama u čast. Ovu manifestaciju organizuje IMIC zajedno, a veče su obilježile pjesme i recitacije koje su povezale generacije, ali i muzičke ukuse. Tebi zvijezdo sjajna, priredba simboličnog naziva posvećena ženama u oči njihovog dana 8. marta, zabavila je Drvenčane u Centru za kulturu. Pjesme, recitacije i muzika, a sve sa akcentom na ženski rod i u njihovu čast, bili su najbolji način da se posveti pažnja ovim nježnim bićima. IMIC zajedno iz Dervente već dugi niz godina trudi se da ova manifestacija nađe svoje mjesto u kulturnom životu ovog grada. Ove godine novitet su bili mladi ljudi, članovi rock benda Teški artizam. Mi svake godine održavamo tu tradiciju jer smatramo da se ženama treba posvećivati svaki dan u godini, ne samo ovaj, ali evo ova manifestacija postala tradicionalna i samim tim smo pokazali da trajemo i da se svake godine to obogaćuje nekim novim sadržajima i prezentujemo nove
ovako mlade ljude, što je uvijek i treba, i mislim da je Derventa po tome prepoznatljiva. Posebno mi je drago što iz Dervente kreće taj mladi bunt, što ja kažem, u muzici, i nek se nešto promijeni na tom. A upravo je Prnjavorski rock band, kojeg čine vokali Katarina Ćelić i Maja Kitić, gitarista Nemanja Danojević, klavijaturistkinja Marija Karanović, basista Ognjen Gajić i bubnjar Nebojša Vuković, pobrali najviše simpatija. Iako jako mladi, kažu da im je cilj da afirmišu rock muziku, odnosno muziku drugačiju od svakodnevne. Samim tim što je ovu manifestaciju organizovala ta organizacija koja podržava razlike među kulturama, i mi smo htjeli nešto drugačije. Znači, ako postoje razlike među kulturama, da postoje razlike između ukusa. Znači, tu je bio prije nas hor, i onda smo mi kao rock band nastupili i svidjelo se publici i baš mi je drago. Manifestaciju je uveličao hor Mozaik, dok su stihove posvećene majkama i ženama govorile pjesnikinje Evita Bojkovac, Jelena Đurđević i Jasmina Radanović, kao i recitatorka Skuda Derventa Vanja Ružičić. U Republici Srpskoj danas je preovladavalo oblačno vrijeme i vjetrovito uz kišu koja je bila jačeg intenziteta u južnim predjelima. Sutra će biti pretežno oblačno uz slabu kišu i lokalne pljuskove, dok se u pojedinim planinama očekuje i slabiji snijeg. Dnevna temperatura od 4 do 10 stepeni Celzijusa. Jutro će u Srpskoj biti pretežno do potpuno oblačno, sa mjestimičnim padavinama u sjevernim i centralnim predjelima, na krajnjem jugu sa pljuskovima. Tokom dana bit će oblačno sa kišom, dok se u planinskim predjelima očekuje i slabijeg snijega, lokalno moguća grmljavina. Uveče i u noći sa subote na nedjelju će doći do zahlađenja, uz snijeg u centralnom pojasu. Vjetar slab do umjeren, promjenjiv, popodne slab sjeverni, uveče na jugu slaba bura. Dnevna temperatura danas se kretala od 8 do 13 stepeni, dok će sutra biti od 4 do 10 stepeni. U nedjelju će ujutru na jugu i sjeveru biti oblačno i suvo, dok će u nižim predjelima biti kiše, a u centralnom planinskom pojasu slabog snijega. Popodne i krajem dana prestanak padavina u većini predjela uz djelimično razvedravanje, a u planinskom pojasu od centralnih predjela na istok će i dalje biti mjestimično slabog snijega. Najviša dnevna temperatura od 3 do 8 stepeni. U ponedjeljak će vrijeme ujutru biti oblačno i svježe, a u brdsko-planinskim predjelima sa slabijim mrazem. Tokom dana će biti promjenjivo oblačno u sunčane intervale. Krajem dana porast oblačnosti u svim krajevima, suvo i toplije nego prethodni dan, uz kraće sunčane periode. Najviša dnevna temperatura od 9 do 14 stepeni. Utorak će ujutru biti u pojedinim predjelima oblačno u slabu kišu, dok će u centralnim predjelima biti slabog snijega. Već tokom dana doći će do razvedravanja, kada će biti sunčano i toplije uz malu do umjerenu oblačnost. U toku večeri i noći vedra, najviša dnevna temperatura od 8 do 14 stepeni. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Ministar zdravlja Alen Šeranić potvrdio da je i treći slučaj koronavirusa registrovan u Srpskoj. Zaražen muškarac iz Čelinca, koji je sa prvim oboljelim doputovao iz Italije, trenutno pod nadzorom 210 osoba. Prvi slučaj koronavirusa evidentiran je u Srbiji, zaražen muškarac iz Subotice. Nova prijetnja od migrantske krize. Lukač i Radončić razgovarali o migrantskoj krizi, poručili da treba jačati kapacitete granične policije. Vučić najavio zatvaranje granice ako bude najezde migranata. Za Dodika i SNSD neprihvatljivo slanje oružanih snaga BiH na granicu sa Srbijom. U Brodu uhapšeno 5 službenika granične policije BiH. Izvršni odbor gradskog odbora SDS-a Bijeljina ostaje uz Mičića. Radio Prnjavor obilježio 36 godina postojanja. Vrijeme, sutra pretežno oblačno i kišovito. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.